ono što ćemo danas saznati protiv koga će podnijeti prijavu Marija i koji je tu tačan obim povrijeda. Neko kaže da je Siniša kriv. Tu ćemo sada vidjeti sve. Ko je kriv. Ali onaj šta god da je, čovjek je dobro dobio po svojoj glavi i svom tijelu. Da li je to vrijedno realitija? Da li su ti udarci toliko vrijedni tih eura? U ostalom, kad će ono Miljana da je okreni da pogleda i izađe? Gledajte sada sve dalje šta imamo za vas.